Sama i večeras je u društvu gospodin Mujaga Dedić, direktor javne ustanove Kulturni centar Bihać, partnera, jednog od partnera u ovom projektu koji se zove Sevda Festi, Festival narodne muzike Bihać 2014. Evo, gospodine Dediću, i ove godine Kulturni centar je partner na ovom projektu, tradicija se nastavlja. Šta je ono što se dešavalo ove godine u okviru Kulturnog centra od Bihaćkog ljeta, evo sada sa Festivalom narodne muzike i šta nam se priprema do kraja ove godine? Puno pitanja je. Mislim da nije vrijeme za puno priče. Ovo je danas i sutra, jeli, praznik pjesme, praznik ljubavi, praznik sevdaha. A ja selam i pozdravljam ovu divnu publiku koja preferira ovu najljepšu pjesmu Sevdalinku i svakako iskrene, velike čestitke Dilvadu, mom dragom prijatelju, na ustrajnosti, na upornosti 20 godina, vjerujte, znam, uz njega sam skoro svi 20 godina, ogroman je to posao, ogroman trud, ogromna volja, zalaganje i još jednom, Dado, primi i moje čestitke u ime Kulturnog centra i želimo ti puno i dalje da nam priuštiš ovako lijepe večeri i da nam dovedeš ovu, kako bi rekao, prvu ligu, najbolja, najveća imena sevdaha Bosne i Hercegovine. Što se tiče kulturnih sadržaja, Bihać je bogat kulturom. Ono što je prošlo, jeso, prošlo je najveći, najznačajniji festival scenskih umjetnosti Bihaćko ljeto je za nama uspješno realiziran, a ja ću sad onoliko koliko sam upamtio da najavim bogatu jesen i zimu. U septembru revija plesnih klubova na našem poligonu, zatim revija kulturno-umjetničkih društava. U suradnji sa austrijskom ambasadom imat ćemo sedmicu filma. U oktobru mali pozorišni festival, amaterski pozorišta Unsko-Sanskog kantona. I u novembru ona velika naša manifestacija ulicom Bišća, decembar. I decembar završavamo, je li tako, velikim spektaklom, koncertom na trgu u organizaciji Kulturnog centra pod pokroviteljstvom općine Bihać, gdje dočekamo zajedno u veselju, raspoloženju novu godinu. Toliko. Hvala lijepo, gospodine Dediću. Dok iščekujemo i sve te sadržaje i sve te revije, mi ovdje na ovoj sceni, predivnoj sceni, nastavljamo sa revijom Dobre pjesme. Anita, gdje ja stadu, ti produži.